Dijabetes je bolest koja ne boli. Možete imati više godina, a da ne znate da je imate. Zapitajte se kada ste poslednji put proverili vaš nivo šećera, holesterola i trigliceride u krvi. Da li ste gojazni? Šta jedete? Da li ste i koliko fizički aktivni? I da li neko u vašoj porodici ima šećernu bolest? Proverite svoje zdravlje i uradite osnovne biohemijske analize, jer ćete na taj način saznati da li imate šećernu bolest ili ste u opasnosti da je dobijete. Svako ko ima dijabetičara u porodici, a ima preko 45 godina, usto je gojazan, izložen hroničnom stresu, vodi sedentaran način života, potrebno je da barem jednom godišnje proveri osnovne biohemijske analize. O tome koliko je dijabetes u ekspanziji govori podatak da svakih 10 sekundi jedna osoba umre od posljedica ovog teškog oboljenja. Zbog toga je jako važno raditi na prevenciji, odnosno o podizanju svesti, o značaju podizanju svesti ljudi, o značaju prevencije i o čestim i redovnim kontrolama. Danas u svetu preko 280 miliona ljudi boluje od šećerne bolesti, a u našoj zemlji, prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, negde oko 630 hiljada građana. Ključno za dobru prevenciju jeste i aktivno traženje neotkrivenih slučajeva šećerne bolesti, jer se zna da na jednog pacijenta, odnosno jednog čoveka koji ima šećernu bolest, dolazi još jedan koji ima oboljenje, a da to i ne zna. Šećerna bolest je vrlo podmukla bolest, jedno ozbiljno oboljenje koje počinje neopaženo, bez ikakvih simptoma, a može se sprečiti preventivnim merama. To se posebno odnosi na sve prisutniju gojaznost i sve manju fizičku aktivnost. Zapravo utvrđeno je da ljudi sa smanjenjem telesne težine od samo 10% mogu da redukuju rizik za nastanak šećerne bolesti do 50%. Mogu da redukuju krvni pritisak za otprilike 10 mm živinog stuba i mogu da redukuju holesterol za nekih 10%. Fizička aktivnost je također jako važna jer se povećava osetljivost na insulin i smanjuje se nivo šećera u krvi. Također je utvrđeno da 30-minutno vežbanje u toku dana može da redukuje rizik za nastanak dijabetesa čak do 80%. Jako je važno da pacijenti ne preskaču obroke, odnosno da vodite računa o zdravoj ishrani, da jedete redovno i da unosite dovoljnu količinu sveže voća i povrća, posebno se to odnosi na zelenu obojenu zbog toga što sadrži antioksidanse, alfa-linolnu kiselinu i magnezijum. Zatim je važno da dovoljno spavate, jer recimo postoje neke studije koje su utvrdile da ljudi koji spavaju manje od 6 sati imaju duplo veći rizik za nastanak šećerne bolesti i važno je da što duži vremenski period provedete u prirodi, jer na taj način anulirate stres, smanjujete potrebu za cigaretama i produžavate život.